Počeli su pregovori o povećanju minimalne plate u Srpskoj. Tačan iznos biće poznat za 15 dana nakon analize opravdanosti Ministarstva financija. Socijalni partneri nisu našli zajednički stav na sjednici Ekonomsko-socijalnog savjeta. Poslodavci su prihvatili dnevni red, ali na povećanje minimalca ne pristaju. Prosječna plata u Srpskoj iznosi 1105 maraka, minimalna 650. Procentualno minimalac čini 58% prosječne plate u Srpskoj. Osim u udjelu najniže plate u prosječnoj, Republika Srpska u Zapadnom Balkanu prednjači i sa najvišom stopom oporezivanja najniže plate. Novo povećanje minimalca slilo bi više novca u budžet, a taj će novac, kažu poslodavci, završiti u novčanicima budžetskih korisnika. Cilj nije pomoć ili podrška rastu plata onima koji primaju najnižu platu, nego isključivo rast budžetskih prihoda. Ono što je ovdje također bitno, a što na ovom slajdu ne vidite, rast budžetskih prihoda, odnosno javnih prihoda, je negdje oko 280 miliona konvertibilnih maraka. Znači, sve ono što smo mi stvorili na kraju ide prema onima koji ne stvaraju, a to su uglavnom budžetski korisnici. To je samo jedan od razloga zbog kojeg je za poslodavce neprihvatljivo treće povećanje minimalca. Strahuju da će zbog, kako kažu, forsiranog povećanja plata strane kompanije u Srpskoj zatvoriti svoje vrata, a radnike ostaviti bez posla. Iz sindikata odgovaraju, radnici sami odlaze jer poslodavci odbijaju da potpišu posebne kolektivne ugovore u privredi. Svako povećanje najniže plate u stvari vrši pritisak na povećanje svih drugih plata, nas dovodi u situaciju da više nemamo nikako normalno poslovanje, znači sve izvozne kompanije imaju već dogovorene dugoročne ugovore, dugoročne cijene koje su napravljene na osnovu planirane plate. Poslodavci ne žele da potpisuju posebne kolektivne ugovore u privredi, zato imamo tu situaciju da se povećava samo iznos najniže plate, a sve ostale plate ostaju na istom nivou. Tako da jedan radnik koji je započeo godinu sa 700 maraka, nažalost, njegova plata se uopšte nije ni povećavala. A uslijed dvocifrene inflacije, plate moraju rasti, jasni su u sindikatu. Iako oprečnih stavova, socijalni partneri počeli su pregovore o novom povećanju minimalne plate. Nama je cilj da naravno da dođemo do onog iznosa koliko je neophodno jednoj četvoročlanoj porodici da prehrani svoju porodicu. To je iznos u sindikalnoj potrošačkoj korpi. Prijedlog novog iznosa najniže plate daće Ministarstvo financija za 15 dana, nakon čega će ponovo zasjedati Ekonomsko-socijalni savjet.